prvi projekat koji je na bazi istorija Bosne i Hercegovine, i ne samo ova novija, nego malo i dublja istorija, i mi imamo namjeru, ove godine smo skučeno uradili zbog, kao što znate, situacije u čitavom svijetu, pandemije, i tako da smo uradili jedan manji projekat i možemo kazati da je to probni projekat, a mi imamo namjeru u budućnosti, ako se bude zdravo i živo, da to proširimo na sve škole grada Zenice, i radit ćemo, jer treba mlađu djecu koja će sutra biti vođa određene institucije pa i same države, treba upoznavati i o bližoj, a i o dubljoj istoriji Bosne i Hercegovine koja traje 1000 godina, možda i više. Dakle, cilj nam je djecu upoznati šta se dešavalo prije svega u ovoj bližoj istoriji i da znaju šta smo preživljavali, odnosno šta su njihovi roditelji ili djedovi preživljavali da bi opstali na ovim prostorima. Glavni nosioc projekta je prije svega vaša produkcija, koju se ovim putem zahvaljujem. Također profesor dr. Amir Ismić, koji je i doktor istorije, i njemu se također zahvaljujem, također direktoru škole Čamir Sijarić i kompletnoj upravi. Kao što sam kazao, ovo je probna verzija, u budućnosti ćemo sigurno šire i puno više, pa možda i veći broj djece, dok prođe, ako Bog da, ova pandemija, i mi ćemo nastaviti sa tradicijom i nećemo dozvoliti, bar dok smo mi živi, zaboravu ono što je proživjela Bosna i Hercegovina, koja po prvi put ima svoju državnost neovisno od drugima. Ja se zahvaljujem i ovim putem službi za boračko invalidsku zaštitu, ona što je prepoznala, i samim tim kandidovanjem oni su ga vrlo rado prihvatili i smatraju da je ovo vrlo dobar projekat, ali sad sam ponovo, da ponovim na kazu, zbog okolnosti u kojima se nalazimo, ovo će ići sigurno u šire i obilaženju terena, ne samo ovoga ovdje dijela, nego i šireg prostora kantona, gdje su jedinice s ovih prostora branile ovaj dio, odnosno Bosnu.